trijumfom u sveukupnom plasmanu ekipe policije na sportskom poligonu gradskog stadiona u Nikoljcu pod svjetlošću reflektora završene su radničke igre, čiji organizator javna ustanova Centar za sport i rekreaciju. Drugo mjesto pripalo je ekipi Mesoprometa, a treće srednjoj elektroekonomskoj školi. Nakon 14 dana takmičenja u 7 sportskih disciplina sa preko 100 učesnika iz 15 ekipa, završene su ovogodišnje radničke igre. Ostvarili smo cilj da još više zainteresujemo razne kolektive, ustanove i preduzeća, da se sportu i rekreaciji na ovaj način posveti potrebna pažnja. I dalje ćemo nastaviti da radimo na jačoj organizaciji, ali i omasovljavanju ovih popularnih igara, istakao je Damjan Knežević, direktor Centra za sport i rekreaciju. Pored malog fudbala igrao se basket, stoni tenis, šah, atletika, skok u dalji iz mjesta, bacanje kugle i trka na 100 metara, kao i popularno nadlačenje konopca. Inače, prijavljeno je u prosjeku po 13 ekipa za svaku sportsku disciplinu. U malom fudbalu ekipa Mesoprometa u finalu je savladala policiju, dok je treće mjesto zauzela ekipa opštine. U basketu policija je bila prva nakon uzbudljive i do kraja neizvjesne finalne utakmice u kojoj su savladali profesori iz srednje elektroekonomske škole, dok je treće mjesto pripalo opštini. U stonom tenisu prva je bila ekipa sastavljena od zaposlenih iz osnovnih škola Njegnjevo i Sutivan ispred srednje stručne škole i Mesoprometa, dok je u šahu trijumfovao Dom zdravlja. Druga je bila ekipa penzionera, a treća policije. U nadlačenju konopca prvi su bili policajci ispred Mesoprometa i srednje elektroekonomske škole. U atletici sveukupni pobjednik je policija ispred srednje elektroekonomske škole i Mesoprometa. U bacanju kugle prvi je bio Safet Spahić, drugi Mio Šebek, a treći Zoran Šebek, dok je u skoku u dalji iz mjesta trijumfovao Zoran Šebek, drugi je bio Andrija Tičević, a treći Vukašin Vuković. Na 100 metara najbrži je bio Andrija Tičević, koji je bio bolji od Zorana Šebeka i Adisa Avdića. Nakon same ceremonije dodjele pehara na drugim igrama radničkim ispred ekipe Mesoprometa, želio bih da se zahvalim organizatoru na odlično organizovanim igrama. Kao ekipa Mesoprometa u fudbalu osvojili smo prvo mjesto, u ukupnom plasmanu uzeli smo drugo. Čestitam i protivnicima i svim igračima i svim učesnicima na učestvovanju igrama. Da pozdravim, odlični utisci, nadam se do godine da će biti još više i firmi i sportista, da se okupljamo i da se družimo, da bude još bolje organizovano. Ne kažem da nije dobro, ali nadam se bit će još bolje. Mi kao policija opet smo pobjedili, bili smo u nekim sportovima očekivano favoriti, u nekima smo ih malo i podbacili, ali uglavnom smo zadovoljni